Uzvišeni Allah Đelešanuhu je ummetu Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, to jeste nama, odredio kraći vremenski, odnosno životni vijek. Za razliku od prijašnjih naroda koji su živjeli po 300, 400, 600, pa u Kur'anu se spominje Nuh alaihi sallam koji je živio 1000 manje 50, to jeste 950 godina. Ali zato Allah Đelešanuhu je podario ummetu Muhammed a.s. svete dane, odnosno mjesece, kao što smo ispratili i Mubarek Ramazan. A sada se, draga braćo, nalazimo u jednom svetom mjesecu koji se zove Zulhidže i Allah Đelešanuhu u Kur'anu kaže: tako mi zore i 10 noći. Mnogi komentatori mu fesiri Kur'ana, a među njima je Ibn Ketir, kaže da Allah Đelešanuhu kad se pune i ovi spominje 10 noći, da se to misli na prvi 10 dana Zulhidžeta. To je mjesec, draga braću, u kojem se mi trenutno nalazimo. Zamislite koja je vrijednost tih dana kada Allah Đelešanuhu se kune njima u Kur'anu. Moramo malo povesti računa o ovim ajetima kojima Allah Đelešanuhu se kune s tim stvarima, to jest Allah Đelešanuhu želi nama dati do znanja da razmišljamo o tim stvarima i da razmišljamo na taj način koja je vrijednost ovih 10 dana. Zašto Allah Đelešanuhu potencira na to? Zašto Allah Đelešanuhu kaže tako mi zore i 10 noći? U drugom ajetu Allah Đelešanuhu u suri Al-Hajj 28. ajetu kaže: i da bi u poznatim danima prilikom klanja kurbana koji ih Allah obskrbio ime njegovo spominjali. I u ovome ajetu Allah Đelešanuhu kaže i da bi u poznatim danima. To opet mufesiri kažu da su to dani prvi 10 dana Zulhidžeta. To su ovi dani, draga braćo, u kojima mi sad živimo. Trenutno se nalazimo u 6. danu Zulhidžeta. Naravno, mi ne smijemo sumnjati u Allahu Đelešanuhu govor, ali Allah Đelešanuhu nam je poslao Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam da nama objasni ono što nama nije jasno, da nam upotpuni našu vjeru. I onda Allahu poslanik kaže u hadisu: nema dana u kojem je dobro djelo Allahu Đelešanuhu draže od učinjenog u ovih 10 dana Zulhidžeta. Pogledajte, draga braćo, kako nas Allahu poslanik uči. Nema dobrog djela koje draže Allahu učinjeno osim u ovih 10 dana Zulhidžeta. Evo potvrde. Evo onoga zašto Allah Đelešanuhu se kune u Kur'anu tako mi zore i 10 noći, evo zbog čega. Evo, draga braćo, nama prilike da mi učinimo dobra djela, a da nas Allah za ta dobra djela mnogostruko, odnosno višestruko nagradi. Nama, umetu Muhammeda, nije dao dug život, ali nam je dao Zulhidže, dao nam je 10 dana Zulhidžeta, dao nam je mjesec Ramazan, dao nam je noć Kadr. E sad je na nama, hoćemo li mi to iskoristiti, draga braćo, ili nećemo? Hoćemo li prespavati ovih 10 dana Zulhidžeta, dajući sebi lažnu nadu da ćemo dočekati drugi 10? Kao imamo mi vremena, ko nam garantuje? Ko od nas ovdje u džamiji ili na Dunjalu može za sebe garantovati da će dočekati idući Zulhidžet ili idući Ramazan? Niko sem Allaha Đelešanuhu. Allah je taj koji nam je odredio naš životni vijek, odnosno životni rok na ovome svijetu. Draga braćo, sad nam je prilika.
ovi 10 dana da iskoristimo u pokornosti Allahu Dželešanu, u činjenju dobrih dijela Allahu Dželešanu. Jer niko od nas ne može garantovati da će dočekati idući 10 dana. U ovih prvih 10 dana Zulhidžeta, 9. i 10. dan su posebni. Zašto? 9. dan Zulhidžeta je dan kada naše hadžije provedu cijeli dan u dobama na brdu Arefa, na brdu milosti, za kojeg Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže najdraži dan Allahu Dželešanu je 10. dan Zulhidže. To je prvi dan Kurban Bajrama. A poslije toga je 9. dan Zulhidžeta, odnosno dan Arefa. Naš Allahu poslanik kaže najbolja dova je dova za vrijeme, odnosno na dan Arefat, odnosno 9. Zulhidžeta. A najbolje riječi koje je rekao Allahu poslanik, a i prijašnji poslanici su La ilaha illa Allahu wahdahu la sharike leh, lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Što znači nema istinskog božanstva osim Allaha jednoga. On nema sudruga. Njemu pripada vlast i zahvala. On oživljava i usmrćuje i on sve može. Draga braće, nama su ove riječi poznate. Svima nama. A Allahu nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči šta je najbolje. Koja je doma najbolja i u koje vrijeme. Naravno, ja sam ove ajete hadise rekao u cilju da sebe i vas posjetim koja je to vrijednost ovih 10 dana Zulhidžeta. Koja je vrijednost 9. odnosno 10. dana Zulhidžeta. A onda na sve nas to uči Allahov poslanik šta je dobro i kako je najbolje moguće provoditi ove dane. Pa naravno, najbolje što jedan mu'min vjernik može u ovim danima učiniti jeste da je u haremu Kabe, da je na hadžu, odnosno da 9. Zulhidžeta provede na Arefa. Naravno, Allah Dželešanu nije nas sve pozvao ove godine da budemo tamo. Ali ja molim Allaha da nas pozove, da svi mi jednom u životu boravimo na Arefatu 9. Zulhidžeta i posjetimo Kabu. Ali Allahov poslanik nas uči one koji nisu tamo šta treba da rade, a da povećaju sebi nagradu, da ih Allah Dželešanu nagradi i da ispune te dane onako kako pravi vjernic treba bio da učine. Pa nas uči da u ovima danima je dobro donositi tekbire, dobro zikriti. A sahabi Allahu poslanika Ibn Omer i Ebu Hurejre za vrijeme 10 dana Zulhidžeta išli bi na pijacu, tamo gdje se ljudi skupljaju i učili bi poluglasno tekbire, da bi podsjećali sebe i one ako su zaboravili da se nalaze u prvi 10 dana Zulhidžeta, tako da bi oni kad bi čuli ove ashabe da uče i oni bi počeli da uče, jer bi onda znali da se nalaze u prvi 10 dana Zulhidžeta. Mi imamo obavezu da bar kod svojih kuća poluglasno učimo, da bi naši ukućani imali do znanja da se mi nalazimo, draga braćo, u Zulhidžetu i da mi ispunjavamo onaj sunnet koji nam je Allahov poslanik ostavio, da zikrimo, da učimo tekbire, da donosimo salavat na njega. Draga braćo, mi ćemo biti odgovorni za svoju porodicu, neće niko drugi. Naša djeca, naši ukućani neće naučiti u Zulhidžetu, ni na polju, ni u školi, ni vani. Naučit će od nas. Ako mi budemo prakticirali svoju vjeru svojim kućama i ako mi u svojim kućama budemo učili tekbire, i naša djeca će vidjeti i znati da mi u tih 10 dana Zulhidžeta povećavamo svoju ibadet,
da u ti 10 dana mi više veličamo Allaha Đelešanu. Zašto? Zato što nas Allahov poslanik uči da nema dana u kojem je dobro djelo draže Allahu Đelešanu učinjeno od ovim 10 dana Zulhidžeta. Dalje nas Allahov poslanik uči šta je dobro raditi ovim danima, jeste postiti. A Aisha radijallahu anhu kaže da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem postio prvih 9 dana Zulhidžeta. I dalje se spominje da je postio Ašura dan i da je postio 3 dana u svakom mjesecu. Zašto je dobro postiti? Kaže Allahov poslanik, kada čovjek u ime Allaha isposti jedan dan, Allah mu zauzvrat da nagradu takvu da udalji vatru od njegovog lica 70 godina. Najbolji ibadet jeste post. Svi mi znamo koliko smo zdravi, odnosno koliko smo sposobni, da li možemo postiti ili ne možemo. Ne trebate vi ili mi jedni drugima da tražimo opravdanje. Allah Đelešanu zna koliko mi možemo ili ne možemo. Odnosno sami mi znamo možemo li ili ne možemo. Ali Allah nas poslanik uči, najbolje što možemo jeste postiti. Zašto? Allah Đelešanu kaže, post je moj, Allah kaže, post je moj i ja za njega nagrađujem. Zamislimo kakva je to nagrada. Mi ovdje koji ćemo dočekati 9. Zulhidže, najbolje da ga provedemo u postu. Jer ako postijemo, sami sebe već suzdržavamo od jela i pića i od svih poroka koje kvare post. A samim tim ćemo povećati i ibadet, povećat ćemo i zikr, povećat ćemo i salavate, donošenje na našeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Dalje, Allahu nas poslanik uči da je dobro obavljati dobrovoljni namaz, odnosno na filu. Prošlu hutbu sam govorio da mi svoju dušu hranimo namazom. Da mi svoju dušu hranimo zikrom, činjenjem, veličanjem Allaha Đelešanu. Tako i ovih 10 dana treba da intenzivnije, da više provodimo vremena u džami, da dolazimo ovdje u džema. Zašto? Samim tim jačamo vezu jedni između drugih, a bit će nam i 25-27 puta se vapnije da klanjamo džami nego sami kod kuće. A u ovih 10 dana Allah će nam to još više nas nagraditi. I na kraju Allahu poslanik nas uči da je dobro u ovih 10 dana da povećavamo udjeljivanje sadake. Zašto? Allah Đelešanu u Kur'anu kaže, o vjernici, udjeljujte dio od onoga što vas mi obdarujemo. Prije nego što dođe dan kada neće biti ni otkupa, ni prijateljstva, ni posredništva. A nevjernici sami sebi čine nepravdu. Allah Đelešanu se ovdje obraća nama. O vjernici. Nije Allah rekao o ljudi, nego o vjernici. Allah se nama obraća i kaže da treba da udjeljujemo od onoga što nam je Allah Đelešanu dao. A sadaka ovih 10 dana, za nju će nas Allah mnogostruko, odnosno višestruko nagraditi. I zadnje što treba da učinimo, a nije nimalo vrijedno od ovih ostalih stvari, a to treba da učinimo 10. dana Zulhidžeta, odnosno 1. dana Kurban Bajrama, jeste da koljemo kurban u ime Allaha Đelešanu. Allahu Đelešanu ne treba naš kurban, je ni krv, ni koža. S tim klanjem kurbana mi izražavamo bogobojaznost prema Allahu Đelešanu. Mi s tim potvrđujemo sva ona islamska šarta do toga da li smo istinski pravi vjernici ili nismo. Ja molim Allaha Đelešanu da ovi s današnjim danom do 10. provedemo u povećanom ibadetu Allahu Đelešanu, u povećanom zikru, u povećanom dobrovoljnom namazu, u moleći Allaha Đelešanu da nam se smiluje, u moleći Allaha Đelešanu da nam bude milostiv na dan
kada budemo stajali pred Allahom Dželešanu i na tom danu ćemo samo ponijeti svoja dobra, odnosno loša djela. Ja molim Allaha da nam omili našu vjeru i da mi ako Bog da preselimo sa ovoga svijeta ko pravi istinski vjernici. Amin.